Duže od 20 godina u Sokobanji postoji amatersko pozorište koje je nastalo iz entuzijazma profesorke književnosti Mirjane Milenković, koja je znala talentovanu decu iz dramske sekcije u školi. Pozorište danas osvaja nagrade na takmičenjima amatera i, što je najvažnije, doprinosi kulturnom životu Banje. Mi smo turističko mesto, dolaze gosti, dolaze da se odmore, da uživaju, pa više im prije komedija nego tragedije ili neka monodrama ili bilo šta. Tako da smo se opredelili za komediju i tu smo neprikosnoveni, iskreno rečeno, u ovom kraju. Profesorka Mirjana radi u SB pozorištu kao reditelj, dramaturg, ali i majstor svetla. Adaptirala je mnoge dramske tekstove, a godišnje sa svojom trupom pripremi jednu ili dve premijere. Sa komadom Probudi se Kato pobedili su u Velikom Gradištu na festivalu Štap i Kanap. Nagrade su otišle i za najbolju glavnu i sporednu ulogu. Neka uloga prosto lakše legne, da tako kažem, i to ide glatko, a s nekim ulogama se čovjek bori i onda nekad se desi da ne može baš na najbolji način da uđe u ulogu. Dobar glumac nije onaj koji samo zna da odigra dobru ulogu, nego ko zna da se snađe u datoj situaciji. Pozorište podržava Centar za kulturu Sokobanja. Predstave se igraju u velikoj sali bioskopa i uvijek je gledalište puno. A uz pomoć Ministarstva kulture za narednu turističku sezonu pripremaju predstavu, kako kažu, dosta ozbiljnijoj produkciji.